Predsjednik opštine Pljevlja, dr. Dario Vraniš, dostavio je nacrt budžetu u iznosu od 27,1 miliona eura. Kako je saopšteno u Pljevaljskoj lokalnoj upravi, ovogodišnji budžet je najveći u istoriji Pljevalja i veći od prošlogodišnjeg za oko 4 miliona eura. Ovogodišnjim budžetom predviđena su sredstva za dječiju naknadu u iznosu od 30 eura, udvostručena su sredstva u odnosu na prošlu godinu kada je u pitanju davanje subvencija za rješavanje stambenih pitanja mladih bračnih parova, kazao je u izjavi za dan Dan Dario Vraneš i pojasnio da je prošle godine za davanje subvencija za rješavanje stambenih pitanja bilo predviđeno 40, a ove godine 80.000 eura. Vraneš kaže da će se ove godine znatno više sredstava usmjeriti prema selu. U prvom redu bit će znatno veće subvencije za stočarsku i poljoprivrednu proizvodnju, ali i da će mnogo više novca biti predviđeno za izgradnju seoske infrastrukture. U prošloj godini za asfaltiranje seoskih puteva planirano je oko 700.000 eura, a ove godine se planira 1,6 miliona eura. To znači da je za asfaltiranje seoskih puteva planiran u dvostručen iznos novca. Kazao je Vraneš uz napomenu da će se narednih dana sprovesti javna rasprava i da se usvajanje budžeta očekuje krajem juna. Vraneš ističe da će budžet svakako biti razvojni i da će mnoge stavke koje se odnose na nepotrebno trošanje novca biti uklonjene. Od 27,1 miliona eura na kapitalni budžet je opredeljeno 11,9 miliona eura, kazao je Darija Vraneš. Budžet opštine Pljevlje za prošlu godinu donijeti u iznosu od 21,8 miliona eura. Potom je početkom oktobra mjeseca izvršen rebalans budžeta gdje je pomenuti iznos uvećan na iznos od 23,8 miliona. Tekući budžet je bio planiran u iznosu od 13,6 dok je kapitalni u iznosu od gotovo 10,2 miliona eura. Nažalost, pomenuti budžetski plan nije realizovan jer više od 5 miliona eura nije potrošeno a mnogi projekti nisu privedeni kraju.